Sektor za investiciona ulaganja Ministarstva privrede podržava direktne investicije u cilju regionalnog razvoja, a grad Subotica dosta koristi ove podsticaje, te u poslednjih 10 godina Subotica podržana sa blizu 30 miliona evra za investicije vredne oko 170 miliona dinara, kojima je otvoreno oko 4500 radnih mesta. Trenutno su aktuelna 3 značajna projekta. To je Bojsen, Norma i Tatra Vagonka. Oni su još aktuelni projekti i još su u periodu realizacije, tako da očekujemo da će i drugi investitori i privrednici da se obrate Ministarstvu privrede, odnosno Republici Srbiji, za dobijanje podsticaja koje se mogu koristiti za proizvodni sektor, za prehrambenu industriju i za pospešivanje, odnosno unapređenje hotelskog smeštaja. Ministarstvo privrede je u ovoj godini opredelilo 2,5 milijardi dinara bespovratnih sredstava za sprovođenje programa finansijske podrške za početnike u poslovanju, žene preduzetnice i mlade i daljem razvoju mikro, malih i srednjih privrednih društava i preduzetnika. Očekivani broj odobrenih zahteva po navedenim programima je 1050, a očekivana vrednost investicije je 12,9 milijardi dinara. Ove godine je pripremljena i nova kreditna linija za privrednike uz najdužu ročnost od 12 godina i najpovoljnije uslove na tržištu. Privrednici će kroz navedene programe moći da nabave opremu i alate, da izvedu određene građevinske radove, da kupe ili izgrade svoj proizvodni ili poslovni prostor i da isfinansiraju određene operativne troškove. Programi predstavljaju kombinaciju bespovratnih sredstava iz budžeta i povoljnog kredita Fonda za razvoj, poslovnih banaka i leasing kuća. Javni pozivi za navedene programe će biti otvoreni do utroška sredstava, a najkasnije do kraja 2022. godine. Direktor Agencije za osiguranje i finansiranje izvoza Dejan Vukotić istakao je da je ova agencija orijentisana na stimulisanje i na razvoj izvoznog dela privrede naše zemlje. Ove godine fokus će biti stavljen na osiguranje potraživanja i njihov otkup. Osiguranje potraživanja omogućava srpskim izvoznicima kontinuirani proces proizvodnje i kontinuiranu likvidnost. Mi u ime i za račun srpskih izvoznika preuzimamo rizik od nenaplate njihovih potraživanja od njihovih kupaca. Ako tome pridodamo i mogućnost otkupa istih faktura, dolazimo u situaciju da srpski izvoznik, osiguravajući određenog kupca, odmah po dobijanju jedinstvenog JC-a, jedinstvene carinske broja, može to potraživanje naplatiti od AOFI-a i u svojim knjigama ga knjižiti kao naplaćeno. Kako je istaknuto na sednici, Ministarstvo privrede je i ove godine obezbedilo i nefinansijsku podršku privrednicima u vrednosti od 42 miliona dinara, koja se ogleda u sprovođenju besplatnih obuka, savetodavnih usluga, mentoringa i promotivnih aktivnosti.